cieszy cała świat. Đakovu, koji je moj grad, stvarno grad koji mi je u srcu, požao sam sa tim svojim prvim izlascima, svojim prvim možda nestašlucima, onako, mladenački. No. A to mi je omogućavala malo ta obiteljska situacija, no. Otac koji je bio u Njemačkoj i hvalila je ta muška očeva, očinska figura u obitelji. Tako da sam imao dosta prostora, da su nekakve moje slobode, nekakvi moji prohtjevi, ti mladenački hirevi mogli doći do izražaja.